Holandski ambasadori, donatori iz Holandije minulog su tjedna posjetili dvije osnovne škole u Visokom, u kojima su formirani informatički kabineti donacijama iz Holandije. Donacijama ljudi i dobre volje iz Holandije opremljena su dva informatička kabineta u visočkim osnovnim školama, Mula Mustafa Bašeskija i Safet Beg Bašagić. Prošle godine je opremljen kabinet u osnovnoj školi Safet Beg Bašagić, a nedavno u Mošćanskoj osnovnoj školi. Promociju ovih donacija popratio je i holandski ambasador u Bosni i Hercegovini Sweder van Vorsta, Todd Vorsta. Zahvalnost na donacijama uz direktore osnovnih škola izrazio je i općinski načelnik Munib Albegović. Naš sugovornik bio je jedan od ovdašnjih aktera partnerstva sa Holanđanima, nastavnik Fuad Lipić. Odmah da kažem, ja sam u istinu i sretan i ponosan što je škola fudbala Napad je najbolja odbrana sa sjedištem u Donjem Moštru, čiji sam ja ujedno i zastupnik, bila ujedno i posrednik da ova donacija dođe. Naime, ja ću u kratkim crtama elaborirati kako i na koji način je došlo do ove saradnje. Mi smo prošle godine u 5. mjesecu dobili poziv za učešće na međunarodnom internacionalnom turniru u Holandiji u gradu Almere. Sama ta činjenica da je turnir internacionalnog karaktera dala je nama za obavezu da budemo u istinu krajnje dobro organizovani i da postignemo što je moguće bolje rezultate. Sam naš boravak gore je pokazao da smo mi tu dali jedan veliki doprinos kad je u pitanju opšta kultura, kad je u pitanju kućni odgoj i ako hoćete i na planu rezultata. Iz tog nekakvog opšteg dojma stvorile se pretpostavke za jednu saradnju koja će u budućnosti, ja se nadam, preći u tradiciju. Dakle, naš boravak u Holandiji je u svakom slučaju dobro došao iz jednog razloga. Evo vidimo i ova prva donacija koja je stigla u našu školu, ja se nadam da ona neće biti u istinu ni zadnja. Pa slušajte, kad je u pitanju nastavni proces, mi smo u osnovnoj školi Mula Mustafa Bašeskija bili deficitarni kad je u pitanju informatika i samim tim dolaskom ovih kompjutera mi ćemo nastavu zaista unaprijediti. Učenici će moći izaći na nove horizonte po nova znanja, što je nama krajnji cilj, da sutra svi skupa gradimo ljepšu i bolju budućnost ove države. O donatorima i akterima sa obje strane partnerstva Lepić nam je kazao. Ovo je prilika da se zahvalim prije svega gospodinu načelniku općine Munibu Albegoviću, njegovom pomoćniku Fehimu Memiću. S druge strane, tu je neizostavan Asmir Hođić, direktor pokupni. Dalje ovdje mogu spomenuti Ziju Mušinbegovića, koji nam je dao apsolutnu podršku. Tu je i industrija građevinskog materijala i tu je prije svega Dlakić, Ermin, i još par tih privrednika koji su istinu omogućili da mi odimo na ovaj gore turnir. Pa gore egzistira jedno udruženje SANA. Na čelu tog udruženja je priznati i poznati dr. Sivro, koji je u istinu i poznati humanitarac. Gore su uglavnom ljudi koji nastoje da svojim humanitarnim akcijama, a i kroz ovu formu, ajmo reći, pomoći da omoguće našim jednostavno klubovima da dođu gore, da se prijatno osjećaju, da pokažu gore šta znaju i da jednostavno napravimo jedan vid saradnje koja u istinu treba da pređe u tradiciju. Novi projekti su sigurno na pomolu. Fuad Lipić je uvjeren da će suradnja biti dugoročnija. Ja se nadam. U istinu već smo u određenoj mjeri neke stvari dogovorili, iskoordinirali i ja sam već između ostalog dobio poziv za učešće na 25. jubilarnom turniru koji će se održati također u 5. mjesecu od 27.5. do 3.-6. mjeseca. Dakle, određene pripreme već stoje. Mi nastojimo da napravimo jednu selekciju učenika koji će biti učesnici onog turnira. Jedan od osnovnih uslova ili uvjeta za odlazak na ovaj turnir je odličan uspjeh, primjerno ponašanje i mi ćemo, nadam se, gore polučiti jako dobre rezultate.